strategije EU za Jadransko-Jonski region pisana je prije nekih 10 godina, a usvojena je 2014. godine. U procesu pisanja izrade ove strategije učestvovali su neki od kolega koji su danas sa nama tu, između ostalo kolegnici iz poljoprivrede. Nakon usvajanja naša zemlja je krenula sa internom koordinacijom ove strategije, onda i međudržavnom. Strategije, kao što sam naziv kaže, obuhvata Jadransko-Jonski region i basen. U sprovođenju ove makroregionalne strategije učestvuje 10 zemalja iz ovog regiona koji sam pomenuo, a fokus ove strategije, odnosno 4 prioritetne oblasti, odnose se na plavi rast koji obuhvata ribarstvo i akvakulturu. Ovu oblast naša zemlja zajedno koordinira sa Grčkom, a naravno učestvuju i druge zemlje iz Jadransko-Jonskog regiona. Također, druge 3 prioritetne oblasti odnose se na povezivanje regiona, odnosno energetiku i saobraćaj, kvalitet životne sredine, čiji je jedan od ciljeva zaštita morskih područja ne samo kod nas, nego u cijelom Jadransko-Jonskom regionu i Mediteranu, kao i održivi turizam. Ove 4 oblasti su samo, čisto radi nekog ljepšeg možda izgleda i konciznosti, odvojene, a u suštini su veoma, veoma usko i blisko povezane, kao i sve aktivnosti koje se odnose na ove 4 oblasti. Zašto makroregionalni pristup i zašto makroregionalne strategije Evropske unije? Zato jer je na nivou Evropske unije i svih država članica Evropske unije i država koji su kandidati, odnosno potencijalni kandidati, prepoznato da se neka pitanja ne mogu rješavati samostalno. Na primjer, ako uzmemo upravljanje otpadom u moru ili otpadom u moru, ukoliko samo naša država učestvuje i bavi se ovim problemom, to pitanje nije riješeno. I tako postoji još sijaset pitanja i akcija i ciljeva koje strategija prepoznaje, a kojima se nastoji da se prije svega zaštiti i unaprijedi Jadransko-Jonski region. Strategije, kao što sam naziv kaže, ovo je bitno da naglasimo, ne predstavlja financijski instrument, već samo definiše set ciljeva i akcija koji su od značaja za ovaj makroregion. Akcije i ciljevi se sprovode i finansiraju kroz različite financijske instrumente Evropske unije, ali i kroz nacionalne instrumente. Između ostalog, što je jedan od važnijih instrumenta za finansiranje akcije i ciljeva EU-SER-a, jesu transnacionalni i prekogranični Interreg programi Evropske unije, i zato hvala kolegama koji promovišu i koji kroz svoje partnerstva i kroz projekte finansiraju i sprovode projekte od značaja za EU-SER. Na kraju, samo da podsjetim da je u toku priprema za sprovođenje instrumenta za predpristupnu podršku, odnosno takozvana IPA 3 za period 2021-2027, kroz ovaj financijski i vremenski okvir Europske unije, ciljevi strategije za Jadransko-Jonski region, odnosno, kako akronim kaže EU-SER, usklađeni su sa ciljevima prekograničnih i transnacionalnih programa, ali i sa ciljevima nacionalne IPA, ekonomsko-investicionog plana za Zapadni Balkan, takozvanog Green Deal, odnosno zelenog plana za Zapadni Balkan i drugim važnim financijskim okvirima za finansiranje za period 2021 i 2027. Nadamo se da ćemo uz koordinaciju i sprovođenje Kancelarije za evropske integracije u saradnji sa drugim resorima na državnom i lokalnom nivou, ali i u saradnji sa zemljama članicama koji učestvuju u sprovođenju EU-SER-a, u narednom periodu nastaviti sa sprovođenjem važnih projekata koji doprinose ispunjavanju ciljeva Jadransko-Jonske strategije. Oni koji do sada nisu upoznati, oni koji do sada nisu učestvovali u ovim aktivnostima, pozivamo ih da u narednom periodu nastave sa sprovođenjem strategije, da prate pozive za finansiranje projekata i za apliciranje koje Kancelarija za evropske integracije koordiniše u saradnji sa drugim tijelima, i da budemo partneri i u narednom periodu, nadam se, još većem broju projekata koji će unaprijediti naš životni standard, očuvati životnu sredinu i druge oblasti koje su od značaja za našu državu, ali i za cijeli region.